بسم الله الرحمن الرحيم. Naime, sura Mulk. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu: "Wadadtu anna tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk." Kaže, volio bi da je tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk. Ovo početak sure Mulk, prvi ajet. Kaže, fi qalbi kulli mu'min, u srcu svakog vjernika. Šta će u srcu svakog vjernika? Znači da je zaista naučiš. Da je zaista naučiš. Kaže Ibn Mesud, kaže, kada čovjek bude stavljen u kabur, doći mu se, kaže, prići mu se, kaže, od nogu, pa će biti rečeno, lejse lekum alejhi sebil, ne možete, kaže, vi nemate put do njega. Zaista je on, kaže, učio, kaže, zaista je, kaže, učio sura, pa će mu se, kaže, doći od glavi, znači dok je u kabur, pa će opet biti rečeno, vi ne možete doći do njega. Zaista je, kaže, on učio surom. Lejse lekum alejhi sebil. Pa kaže nakon toga hijel manijatu min adabillah, ona, kaže, spašava od Allahove kazne. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Uzvišen je onaj u čijoj je ruci vlast. On sve može. Allah subhanahu wa ta'ala, braćo, u ovom ajetu, u početku sure, hvali samoga sebe i ukazuje na svoju veličinu i ukazuje da je on onaj koji je šta? Koji zaslužuje da u njegovoj ruci bude šta? Vlast. Zašto? Zato što je šta? Prva riječ. Tebarik. I Allah subhanahu wa ta'ala upravo zato što je uzvišen, zato što je moćan i silan, zaslužan, upravo zato ima mogućnost da ima vlast i moć. Razumijete? A sve ovo prati Allah subhanahu wa ta'ala moć, Allah subhanahu wa ta'ala sila, Allah subhanahu wa ta'ala mudrost i Allah subhanahu wa ta'ala znanje. I sve ovo znači kad kažeš tebarek Allah. Dakle je tebarek Allah. Allahu ekber. Znači ovo nije jedino značenje riječ tebarek, vidite, sad ću vam doći. Dakle je tebarek onaj u čijoj ruci šta? Vlast. Šta znači u čijoj ruci vlast? Što znači da je istinska vlast zaista samo kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Jednostavno siromašan jezik, ne može ga shvatiti što nas sve stvari. Kaže, uzvišen sa svojim svojstvima u odnosu na svojstva svojih stvorenja. Onaj koji je dao smrt i život, da bi iskušao koji od vas će bolje postupati. On je silni, onaj koji prašta. Pa kaže, koji je stvorio, kaže, život i smrt. Kaže Katade, kaže, da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Inna Allahe adalla bani Adama bil maut." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zaista je Allah ponizio sina Ademovog sa smrću. Allah će vam govori o svojoj moći, gledajte sad tumačenje ovog ajeta koji dolazi poslije toga. Smrt, čovječe, oholiš se, uzvizuješ se, praviš se da si neko i nešto na ovome svijetu, a na kraju si šta? Trulež. Učenjaci ukazuju da je smrt nešto. Kako to da je smrt nešto?
To je stvorenje. U kojem smislu? Zato što Allah Đelešanu kaže stvorio smrt i život. Razumijete? Sama činjenica kaže Allah Subhanahu wa ta'ala stvorio smrt, što znači da je smrt stvorena i da je nešto. Kaže Allah Subhanahu wa ta'ala dokazao, kaže Kejfe tekfurune billahi wa kuntum amwata. Kako ste, kaže, kako ne vjerujete Allaha, bili ste mrtvi. Bili, znači nešto si bio. Razumijete? Fa ahjaakum, pa vas je nakon toga oživio. Thumme yumitukum, thumme yuhyikum. Pa će vas ponovo, kaže, nakon toga šta usmrtiti, a nakon toga oživiti. Znači ti si nešto i dok si mrtav. Zašto? Zato što ti Allah ne da da dođeš. Razumijete? Ne da Allah smala da budeš stvarno. Allah mi kako će nas Allah lako stvoriti, braći, nemam pojma Allah. To je Allah tako lako. I Allah mi sam budala nije vjeruje svijet. Allah mi sam budala nije. I gdje se baca nije svjestan svoj. Allah je stvorio svoju robovu. I stavio nas je da živimo na ovome svijetu, braću. I obavijestio nas je da ćemo prijeći na onaj svijet. I dao nam je naredbe i zabrane koji se moramo držati na ovome svijetu. Međutim, pored ti naredbi i zabrana, dao nam je strasti koje su suprotnosti ovim naredbama i zabrana koji ima Allah duži nas. Razumijete? Koji su suprotnosti tim stvarima. Pa ko se drži naredba Allahu i suprotstavlja svojim strastima, ući će u džennet, Allah će se lijepo prema njemu. Kad gledate Islam, kad gledate ko je Allah gospodar svjetova, znači stvarnost Allahu, zapamte ovo i ovo dobro, molim vas, jako pita stvar. Kad hoćeš da shvatiš Allah gospodara svjetova, kako Islam predstavlja Allah subhanahu gospodara svjetova? Ovako, nije Allah subhanahu wa ta'ala taj koji proganja čovjeka. I nije Allah subhanahu wa ta'ala taj koji želi da šta? Kazni čovjeka. وَلَا يَرْضَ لِعِبَادِهِ الْكُفْرَ. On nije zadovoljan da njegovi robovi budu šta? U nevjerstvu. وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ. Allah ne voli nevjernike. Ako Allah nije zadovoljan tvojim nevjerstvom i ne voli nevjernike, zar želi da te kazni? Ne želi da te kazni. Nego želi čovječe da se ti probudiš, da škontaš zbog čega si stvoren na ovome svijetu. Allah, braćo, hoće da nas ikrami, da nas nagradi, a mi sami sebe sputavamo i tražimo Allahu kaznu.